sada sa vama, hvala za igru Lušnicu. Ja sam iz Beograda, kao što je brat rekao, i postupno sam privilegovan. Mogu danas da podelim reč Božiju sa vama. I imao sam isto tako priliku da u zadnjih mesec dana razmišljam o predivnim stihovima koji su sada na redi iz poslanice Kološanima. Tako da vas molim, nastavljamo tamo gde je tim stao sinoć, poslanica Kološanima, prvo poglavlje, pred nama su stihovi 15 do 23. Kološanima 1, čitamo stiha 15. On je slika nevidljivoga Boga, prvorođeni nad svim što je stvoreno, jer njime je stvoreno sve što je na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prestoli, bilo gospodstva, bilo poglavarstva, bilo vlasti. Sve je kroz njega i za njega stvoreno. On je pre svega, u njemu se sve drži na okupu. On je i glava telo, crkvi. On je početak, prvorođen iz mrtvih, da o svemu bude prvi, jer Bogu se svidelo da u njemu nastani svu puninu i da kroz njega, uspostavivši mir njegovom krvlju na krstu, sa sobom potpuno pomiri sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Nekada ste zbog svojih zlih dela i vi bili otuđeni od Boga i neprijateljski raspoloženi, ali sada vas je smrću Hristovog ljudskog tela Bog pomirio sa sobom, da vas pred sebe postavi svete, bez mane i besprekorne. Ako ostanete utemeljeni i čvrsti u veri, nepokolebljivi u nadi evanđelja koje ste čuli, koje je propovedano svakom stvorenju pod nebom, a čiji sam ja, Pavle, postao služitelj. Pomolit ćemo se za blagoslov. Gospode, kao što smo uspevali, ja te tako trebam. Gospode, svako od nas te tako treba. Mi molimo za Tvoju milost, da dođeš k nama sada, da nam se kroz reč Tvoju sili Duha Svetoga objaviš i da nam ponovo pokažeš koliko je Tvoj Sin predivan i uzvišen. Hvala da vidimo još jedan put šta je On učinio za nas. Molimo te to u njegovo ime. Amen. Kogod da smo, ono što nam najviše treba jeste pogled na Isusa sa svežim očima. Koliko god dugo da smo već Božija deca, ono što nam najviše treba jeste pogled na Isusa sa svežim očima, i to onaj pogled koji nam daje što bolju sliku o njemu. Kološanima 1, 15-23 nam otvara jedan poseban prozor, prozor kroz koji nam se pruža jedna neverovatna slika o Isusu. Mnogi od nas su ovde došli kolima. Znamo kako je to voziti se po kolima po gradu. Kada gledate kroz prozor svog automobila, šta vidite? Ne tako mnogo, jedan mali delić grada, možda nekoliko ulica i one građevine koje se nalaze u njemu. Apostol Pavle ne želi da mi o Isusu imamo jednu malu sliku. On ne želi, da tako kažem, da na Isusa gledamo kroz prozor našeg automobila. Niti želi da na njega gledamo kroz prozor aviona. Kad ste u avionu i srećete u neki grad, onda vam se otvara jedna bolja, jedna jasnija slika o gradu. Jedan pogled i odjedan put vidite čitave delove grada. Pavle ni sa tim prozorom nije zadovoljen. On nas vodi daleko u visine. On nas ovde smešta u raketu. Kad gledate kroz prozor rakete, cela zemlja vam je na dlanu. Jedan pogled i vidite kontinente, vidite okeane. Stihovi 15 do 20 nam daju jedan takav veličanstven pogled na Isusa. I za tu priliku Pavle koristi pesmu. Rečenice koje su tu napisane se nalaze u formi pesme. Svaki stih sadrži duboke i velike istine o Isusu.
Mogli bi se ovdje lako izgubiti u mnogim detaljima, ali refren pesme je veoma jednostavan. I u ovom svetu, i u onom budućem svetu, Isus je iznad svega. On je nadmoćan nad svim, On vlada nad svim, On je najuzvišeniji. Stihovima 21 i 22 Pavle se onda okreće ka onome što je Isus učinio za Kološane. Dakle, pred očima tih ljudi Pavle poslikava dve stvari. Pokazuje im ko je Isus i šta je On učinio za njih. Postavlja se pitanje zbog čega im je jedna takva slika o Isusu potrebna. Stih 23 nam daje nagoveštaj. Pavle im kaže, ostanite čvrsti u veri, nemojte da se udaljujete od Isusa. Zašto bi oni to uradili? Kao što smo to čuli juče od tima, oni su počeli dobro. Odmah na početku Pavle spominje njihovu veru u Isusa, govori i o njihovoj ljubavi koju imaju jedni prema drugima. Ali nakon tih dobrih početaka dolaze problemi, dolaze lažni učitelji. Pogledajte drugo poglavlje. U stihu 4 saznajemo kako su Kološani u opasnosti da budu prevareni zavodljivim rečima. Malo dalje, stih 8, ti učitelji žele da ih zarobe mudrovanjem i praznim pričama zasnovanim na ljudskom predanju. Šta to oni govore Kološanima? Nešto prilike ovako, lepo je to što vi verujete u Isusa, vaši grezi jesu oprošteni i to je predivno, ali da bi imali jedno dublje iskustvo Boga, Isus vam nije dovoljan. Da biste iskusili Božiju silu i uživali u punini odnosa sa njim, morate dodati nešto sa strane i evo mi vam nudimo nekoliko stvari. Nudimo vam neka posebna duhovna iskustva, neke vizije anđela. Zatim probajte jedan stroži religijski režim, pratite pažnju na ono što jedete, pazite i na dane koje proslavljate i ako se kao i većina ljudi oko vas bojite zlih sila, mi vam možemo pomoći i u tome. Pošto ono što oni govore ima izgled mudrosti, njihove reči su zaista zavodljive i primamljive. Zašto su te stvari toliko primamljive? Iz jednostavnog razloga što svako od nas želi duhovno da raste, zar ne? Zar vi ne biste hteli da bolje upoznate Boga? Zar ne biste voljeli da budete plodonosni u svakom dobrom delu? Pavle kaže, duhovni rast je dobra stvar. Kao što smo videli, on se u prethodnim stihovima moli za taj rast. Ali ono što nije dobro je svaki oblik duhovnosti koji kaže Isus ti nije dovoljan za rast i moraš se okrenuti ka nekim drugim stvarima da bi se to desilo. Pavle zna da ih te stvari udaljuju od Isusa i zbog toga ih podseća na to ko Isus jeste i šta je On učinio za njih. Na taj način im govori, u Isusu Hristu imaš sve što ti je potrebno za tvoj duhovni život, zato drži se čvrsto njega. Ja sam ovaj tekst podelio na tri dela. Onu pesmu sam razdvojio na osnovu reči prvorođeni. Ta reč se pojavljuje u 15. i 18. stihu. I onda u stihu 21 počinje treća celina. Dakle, dok budemo prolazili kroz ove stihove, prvo ćemo videti dve stvari o Isusovom identitetu i onda treću o njegovom delu. Ko je Isus? Stihovi 15 do 17 nam kažu ovo. Pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad stvorenjem.
Pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad stvorenjem. Pavle se u 15. stihu nadovezuje na ono što je prethodno rekao. Bog Otac nas je iz vlasti tame premestio u carstvo svog ljubljenog sina i sada Pavle nastavlja da govori o Isusu. On je slika nevidljivog Boga, prvorođeni nad svim što je stvoreno. Isus je slika i prvorođeni. Mnogi ljudi danas misle da ne možemo znati kako Bog izgleda i žale se kako nam se Bog nije objavio, ali Isus je uradio upravo nešto tako. On je slika nevidljivog Boga. Ako želiš da znaš kakav je Bog, onda pogledaj na Isusa. Kao slika, Isus savršeno odražava Božiji karakter. Jevrejima 1.3 kaže: On je odsjaj Božije slave i pravi odraz njegovog bića. Slava nevidljivog Boga se ispoljila u Isusu. I dok piše ove reči, apostol Pavle verovatno na umu ima one događaje opisane na početku knjige Postanka. Kao kruna Božijeg stvaranja Bog je načinio čoveka i kaže se: Bog stvori čoveka na svoju sliku. Što znači, čovek je stvoren da odražava Božiji karakter i da vlada nad ribama i pticama i drugim stvorenjima. Međutim, Adam i Eva čine greh i stvari ne idu onim tokom kojim bi trebalo da idu. Ali onda dolazi čovek Isus. Za razliku od drugih ljudi, Isus u potpunosti odražava Božiji karakter i njegovu vladavinu. On to čini na neuporedivo bolji način od toga kako mi to možemo da uradimo, jer Isus je i Bog. Isus je Bog koji s neba dolazi među nas i On može da nam objavi Boga. On može da nam pokaže kakav je Bog. Sam Isus kaže: Ko je video mene, video je Oca. Isus jeste slika nevidljivog Boga. Kroz njega svako od nas može da zna kakav je Bog. Isus je i prvorođeni nad svim što je stvoreno. Nažalost, neki ljudi koriste ovaj izraz na pogrešan način. Oni tvrde da Isus nije Bog, već samo prvo biće koje je stvoreno, jer On je prvorođeni. To je pogrešno iz najmanje dva razloga. Pavle odmah dodaje: sve je njime stvoreno. Isus je taj koji baš sve stvara. I ne samo da nam kontekst ovde pomaže, već i značenje reči prvorođeni. Prvorođeni zaista može biti prvi koji je rođen. Ja imam troje dece i Matej je prvorođeni, ali Pavle ne koristi ovaj izraz na ovaj način. Za njega prvorođeni ima veze sa statusom ili pozicijom. Psalam 89 nam pokazuje tu ideju. Psalam 89, stih 27, Bog za Davida kaže: Učinit ću ga svojim prvorođenim, najuzvišenijim od zemaljskih careva. David je najmlađi od svih sinova, a opet Bog govori: Učinit ću ga prvorođenim, odnosno najuzvišenijim. David će biti uzvišeniji od svih drugih careva. Pavle kaže: Isus je prvorođeni nad svim što je stvoreno. Isus je prvi po statusu. On ima pravo da vlada nad svim. On ima pravo prvorođenog da nasledi sve. U čitavom stvorenju nema nikoga komu je ravan. On je najuzvišeniji. Zašto je to tako? Pavle nam daje
objašnjenje u stihovima 16 i 17. On daje tri razloga za to, ili tri stvari koje nam pokazuju u kakvom je odnosu Isus sa ovim našim svetom. Prvo, Isus je stvoritelj. On je izvor svega što postoji, jer njime je stvoreno sve što je na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo, bilo prestoli, bilo gospodstva, bilo poglavarstva, bilo vlasti, sve je kroz njega stvoreno. Isus je stvorio sve i ono što je na nebu, crne rupe, planete, zvezde. Teleskop James Webb je nedavno poslao zadivljujuću sliku jedne strukture u obliku stubova. Ta struktura je nazvana stubovi postanka. Isus je stvorio i stubove postanka i sve drugo što je na nebu i sve što je na zemlji. Orla i onog gavrana koji baca orah sa visine, svaku ribicu, svako drvo, svaku planinu i ono što vidimo golim okom, kao što je plavo nebo i ono što je za nas nevidljivo, i one male čestice kao što su atomi i molekuli i onaj nevidljivi svet koga se neki ljudi plaše. Baš sve je stvoreno kroz Isusa. Isus je izvor svega što je stvoreno. I onda drugo objašnjenje i svrha svega stvoreno. Zadnji deo 16. stiha kaže sve je za njega stvoreno. Zašto smo ti i ja ovde? Šta je svrha našeg postojanja? Mnogi ljudi su pokušali da daju odgovor na to pitanje. Među njima je i poznati naučnik Stephen Hawking. Njegove knjige su prevedene i na naš jezik. I poslušajte kako jedan od naših izdavača predstavlja knjigu Kosmos u orahovoj ljusci. Oni kažu ovako: Stephen Hawking postao je intelektualna ikona. U svojoj knjizi Hawking laičkim jezikom objašnjava načela koja upravljaju našim kosmosom. Kao i mnoge njegove kolege, teoretičari fizike, Hawking nastoji da se domogne svetog grala nauke, neuhvatljive teorije svega koja počiva u samom srcu kosmosa. Ono što je meni zapravo za oko su reči, Hawking je postao intelektualna ikona, što jednostavno znači on je jedan od najuticajnijih mislilaca našeg doba. Ali šta kaže Pavle u 15. stihu? Isus je slika, od te reči dolazi naša reč ikona, Isus je ikona nevidljivog Boga i nije samo jedan od najuticajnijih ljudi koji su živjeli na ovoj planeti, on je najuzvišeniji. S njim se niko drugi ne može porediti. Svojim knjigama Hawking pokušava da se domogne neuhvatljive teorije svega. On govori o načelima i teorijama koje stoje iza kosmosa. Ali šta kaže stih 16? Iza kosmosa stoji Isus. Isus je razlog za naše postojanje. Niti smo ovde slučajno, niti su nas ovde dovela neka načela ili neke teorije koje mogu da objasne sve, niti se mi vrtimo u krug. U samom srcu kosmosa je jedna osoba, Isus. Sve je stvoreno za njega. Ti i ja smo ovde da živimo sa Isusom, da živimo za njega, da njega proslavljamo, da njemu dajemo hvalu i čast. Isus je izvor, svrha i treća stvar. On je i održitelj svega stvorenog. Stih 17. On je pre svega i u njemu se sve drži.
na okupu. Sunce je jutros izašlo zato što je Isus to tako hteo. Naša srca danas kucaju jer ih Isus održava u životu. U sili svoje reči Isus drži na okupu svaki atom našeg svemira. I jeste da Bog koristi fizičke zakone, kao što je zakon gravitacije, ali bez Isusa sve bi se raspalo. Da li sada vidite zašto je Isus najuzvišeniji? On je iznad svega stvorenog jer on je sve stvorio, sve je za njega stvoreno i on sve podržava u životu. Šta to onda znači za Kološane i nas? Pa, Isus je onaj koji ti donosi objavu Boga. On je daleko veći, daleko moćniji od anđela. Šta će ti onda on? Šta će ti vizije? Zar ti anđeli mogu doneti bolju objavu Boga? Hoće li ti oni dati veću silu od one koju Isus ima? I zar je zaista potrebno da se plašiš zlih duhova? Ako je Isus stvorio sva nevidljiva duhovna bića i prestole i gospodstva i poglavarstva i vlasti, zar onda nisi siguran u njegovim rukama? Zar nije Isus, kao što se to kaže u stihu 2.15, razoružao poglavarstva i vlasti i izložio ih ruglu, pobedivši ih krstom? Pre jedno tri nedelje stiglo mi je molitveno pismo od prijatelja koji žive i služe u Senegalu. U njihovoj kulturi prevladava uverenje da zli duhovi imaju uticaj u svemu. Ako je neko bolestan, to se obično tipizuje uticajem zlih sila. Ako dođe do problema u međuljudskim odnosima, ili ako se desi bilo šta nepredviđeno, ljudi odmah pomisle na duhovnu aktivnost. U nekim drugim zemljama ljudi žive u još većem strahu od zlih duhova. U našoj zemlji ovde nema takvog uverenja i straha, ali zato ima obilje sujeverija. Dva kratka primjera. Tu je običaj kucanja u drvo. Kad ljudi žele da zahvale Bogu za nešto, ili ne žele da se nešto desi, onda kucnu u drvo. Tu je i čitanje sudbine iz šoljice kafe. Popijete kafu, gledate u talog i saznajete šta vas čeka. Pavle kaže, pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad stvorenjem. I još jedna stvar pre nego što krenemo dalje. Isus jeste uzvišen nad stvorenjem i to je poruka koju treba da čuje baš svaki čovek na svetu. Verovatno ste zapazili jednu malu reč koja se puno puta ponavlja. To je reč sve. Stih 15, Isus je prvorođeni nad svim. Stih 16, njime je stvoreno sve i sve je kroz njega. Stih 17, on je pre svega i sve je kroz njega. Ne možete, a da ne vidite šta Pavle govori ovde, ovaj Isus je potreban baš svakom pojedincu, u svakoj naciji, u svakom dobu ljudske istorije. Kažu da će otprilike za dve nedelje, negde sredinom novembra, broj stanovnika na našoj planeti narasti na 8 milijardi. Koji broj ljudi od tih 8 milijardi treba da čuje za Isusa? Baš svako od njih. Kogod da si, iz koje god da si naroda i narodnosti, Pavle kaže, pogledaj na Isusa. On ti daje život i stvoren si za njega. To što važi za sve, važi kako za Balkan, tako i za našu zemlju. Ovde ljudi mahom ispovedaju da su hrišćani,
Ali veoma mali broj ljudi bi rekao da je svrha njihovog života da žive za Isusa. Postoje mnoge razne pogrešne slike o Isusu među ljudima oko nas. Ovaj Isus koga je Pavle ovako predivno naslikao ovdje je itekako potreban svakom pojedincu oko nas. Prva stvar, pogledaj na Isusa koji je nad stvorenjem. Pavle onda i dalje razmišlja o tome koji je Isus. Druga stvar, stihovi 18 do 20, pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad novim stvorenjem. Pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad novim stvorenjem. Početak stiha 18, on je i glava telu crkvi. Da li nam se ovo čini kao jedno veliko iznenađenje od onog uzvišenog stvoritelja, od onog koji sve održava u svojoj sili, Pavle prelazi na crkvu. Na nešto što u ljudskim očima izgleda tako slabo, tako nemoćno, to je jedna mala šačica ljudi. Da li to Pavle sa jednog vrha planine počinje da silazi dole? Pa ne uopšte. Zapravo, on nastavlja da se penje, jer crkvu čine oni ljudi, stih 13, koje je Bog iz vlasti tame premestio u carstvo svog ljubljenog sina. Crkva je već sada deo Božijeg carstva. I u drugoj, Korinčanima 5, nam se kaže, ako je dakle neko u Hristu, novo je stvorenje. Ono što važi za pojedinca, važi za celu crkvu. Crkva je prvi plod novog stvorenja. Gdje je tu Hristos? On je glava crkvi. Mogli bismo reći, naša glava ima dve važne uloge. Tu je naš um koji upravlja i vlada našim telom. Tu se nalaze i naša usta i nos kroz koje unosimo hranu i udišemo kiseonik i to nas održava u životu. To sve čini i Isus za svoju crkvu. On vlada nad crkvom i održava je u životu. On hrani svoju crkvu i daje joj kiseonik. Isus je i upravitelj i hranitelj. On je glava svome telu. Čitamo dalje. On je početak, prvorođeni iz mrtvih, da u svemu bude prvi. Isus je početak ili začetnik nečeg novog. Kada je Bog vaskrsao Isusa, Isus je ustao u novom telu, u neraspadljivom, besmrtnom telu. I kad on ponovo dođe, vaskrsnuće i oni koji su njegovi. To je nešto što nam donosi nadu i sigurnost. Ja sam nedavno bio na jednom groblju u Beogradu i pošto nema dovoljno mesta, groblje se proširuje, a u isto vrijeme razmak između grobova je sve manji. Zašto sve to? Zato što ljudi umiru i njihova tela ostaju tu. Oni ne vaskrsavaju, samo je Isus to uradio. On je prvi vaskrsao iz mrtvih u jednom novom telu. Ali reč početnik znači i nešto više. Jer kad je Hristos vaskrsao, on je ovaj svet koji je podložan raspadljivosti i smrti doneo početak jednog novog doba. Isus je započeo novi svet, uspostavio je novo stvorenje, zbog toga je on početak. Pavle onda nastavlja, odnosno ponavlja razlog za to. On kaže da Isus u svemu bude prvi. Isus je uspostavio i ovaj svet i novi svet. Isus je najuzvišeniji i u ovome stvorenju i u novom stvorenju. Isus je Gospod nad ovim stvorenjem, on je Gospod i nad novim stvorenjem. Isus je baš u svemu prvi. A zašto je on najuzvišeniji u novom stvorenju? To objašnjenje nam daju
stihovi 19 i 20. Prvi razlog, jer Bogu se svidelo da o njemu nastani svu punoću. Ovdje se govori o misteriji otelotvorenja. Bog stvoritelj postaje deo svoje tvorevine. Bog uzima ljudsko telo bez toga da se njegovo božanstvo umanjuje na bilo koji način. I u drugom poglavlju, stih 3, Pavle ponovo kaže, u Isusu Hristu prebiva sva punina božanstva. On zaista želi da Kološani shvate punina svemoćnog Boga se nastanila u čovjeku Isusu. U Isusu prebiva punina Božije sile, punina Božije dobrote i milosti, punina Božije mudrosti. Čovjek Isus je u potpunosti Bog. I primetite te predivne reči s početka stiha, Bogu se svidelo da se to desi. Bog se nije ustezao, Bog se nije premišljao, On je s oduševljenjem to uradio. Zašto? Šta je bio razlog za to otelotvorenje? To je misija izmirenja. Stih 20, i da kroz njega, uspostavivši mir njegovom krvlju na krstu, sa sobom pomiri sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Izmirenje je, kao što znamo, veoma dragocena stvar. Ono nam govori da u odnosu između dve strane, u jednom trenutku postoji neki problem, postoji neki nesklad, neki sukob, neki razdor, nešto što zahteva pomirenje. Te dve strane mogu recimo biti dva deteta u porodici, mogu biti muž i žena, mogu biti dva naroda. Nažalost, mi koji živimo na ovim prostorima jako dobro znamo kako izgledaju razdori i sukobi među narodima. Biblija nam kaže da jedan takav razdor i nesklad postoji između Boga i čovjeka. Bog je stvorio čovjeka sa svrhom da živi sa Bogom i za Boga. Kao stvoritelj, Bog ima pravo da vlada i govori čovjeku kako da živi, ali čovjek se buni, čovjek odbacuje Boga, odbacuje svog tvorca i misli da može da živi sam. Taj greh onda donosi do prekida odnosa između Boga i čovjeka, dovodi do pravednog Božijeg gneva, jer ako čovjek odbaci svog tvorca, on zaslužuje da bude odbačen od strane svoga tvorca. Ali ni to nije sve, jer čovjek u padu u greh ima posljedice i na život Božije tvorevine. Ona je zbog greha počinjena ništavnosti i ona sada uzdiše i muči se i čeka izobljenje, čeka onaj novi svet. I vidite, obično nije tako teško izmiriti dva zavađena deteta. Sednete i za minut, dva, sve je rešeno. Mnogo je teže doneti mir u jedan brak. Ako između muža i žene postoji veliki razdor, potrebno je mnogo strpljenja i mudrosti i ulaganja da dođe do pomirenja. Još je teže izmiriti dva naroda. To je toliko velika stvar da onaj ko posreduje u tome obično dobiva Nobelovu nagradu za mir. A koliko je teško da dođe do izmirenja između Boga i čovjeka? Ko može da ostvari nešto tako? Odgovor je samo jedna osoba, a to je Isus. Jer Isus je Bog, On može da predstavlja Boga, On može da preduzme prvi korak u procesu izmirenja, On ima autoritet da iskaže milost prema onima koji su ga odbacili, a u isto vrijeme Isus je i čovjek. On može da predstavlja i nas. On zna kako je to biti ljudsko biće, On zna kroz šta ja i ti prolazimo. On je i sam trpeo, On je i sam bio iskušavan.
ali za razliku od nas nikada nije počinio greh. Isus je jedinstvena osoba koja može da donese izmirenje između Boga i ljudi. Šta je potrebno da se učini da bi se to desilo? Potrebna je smrt. Čija smrt? Pa onaj koji je izvor života, onaj koji sve održava u životu, baš taj postaje čovek i umire. Kaže se, Isus je uspostavio mir njegovom krvlju na krstu. Kao što kaže stih 14, u njemu imamo otkupljenje, oproštenje greha. Bog je na krstu naš greh stavio na Isusa, na njega koji nikada nije počinio greh. Mi smo zaslužili da budemo odbačeni, na krstu je Isus bio odbačen umesto nas. Mi smo zaslužili kaznu, Isus je bio kažnjen umesto nas. Isus je svojom krvlju platio cenu za naš greh. On nas je otkupio zbog te njegove žrtve. Naši gresi mogu biti oprošteni. I primetite ovo, kada je Isus stvarao ovaj svet, za to je bila dovoljna sila njegove reči. Ali da bi stvorio svoju crkvu, bilo je neophodno da Isus prvo postane čovjek i da onda prolije svoju krv za nas. Što nam govori, on zaista voli, on zaista želi da bude sa nama. Mi smo mu zaista dragoceni, njemu je stalo do nas. Zar to nije radosna vest? Zar to nije predivno evanđelje? Dok je umirao na krstu, Isus je jednom rukom dohvatio Boga, drugom rukom dohvatio čoveka i tako je došlo do pomirenja između nas, do isceljenja onog razdora i nesklada. Isus je taj jedini posrednik, jedini most koji spaja Boga i čoveka. Ali krst nije doveo samo do toga. Pavle kaže, Bogu se svidjelo da kroz Hristovu krv sa sobom potpuno pomiri sve, bilo na zemlji, bilo na nebu. Drugim rečima, krst ima efekat na sve što je stvoreno. Krst je sredstvo kroz koje Bog ponovo stvara ili obnavlja sve ono što je zaraženo grehom. I sve na nebu i na zemlji će biti u skladu sa Bogom. Jednoga dana neće više biti nikakvog razdora između Boga i stvorenja. Da li to znači da će baš svi ljudi biti deo tog novog stvorenja? Pa ne. Taj mir koji je Isus doneo se ili sada mora prihvatiti verom, ili će on jednoga dana biti nametnut. Na jedan ili na drugi način svako koleno će se saviti na Isusovo ime, svaki jezik će ispovedati da Isus jeste Hristos, Gospod, kaže Pavle Filipljanima 2. Zašto je onda Isus najuzvišeniji i u novom svetu? U njemu se nastanila punina božanstva i on je na krstu umro kako bi doneo sveobuhvatno izmirenje i novo stvorenje. Šta to onda znači za Kološane? Pa u Isusu prebiva punina božanstva. U Isusu su sakrivena sva blaga mudrosti i znanja. Šta će ti onda zavodljiva ljudska mudrost? Zašto bi se okretao tim stvarima? I ne samo to, Isus je glava svome telu. Od te glave, kaže stih 2.19, celo telo, odoprto i povezano s globovima i žilama, raste Božijim rastom. Glava hrani svoje telo i daje joj rast. Ako izgubiš vezu sa glavom, čemu se možeš nadati? Rastu? Svakako ne. Šta to znači za nas? Pa za sada primetite samo jednu stvar. Isus jeste uzvišen nad novim stvorenjem
I to je poruka koju treba da čuje vaš svaki čovjek. Ona mala reč sve se ponavlja i ovde. Stih 18 da u svemu bude prvi. Stih 19 da u njemu nastani svu punoću. Stih 20 da kroz njega sa sobom pomiri sve. Svaki čovjek je u potrebi da se izmiri sa Bogom. Svaki čovjek je zbog svog greha podložan Božijem gnevu, a postoji samo jedna osoba kroz koja dolazi izmirenje. To je Isus. Što znači, evanđelje je potrebno baš svakom pojedincu, u svakoj naciji, u svakom dobu ljudske istorije. Ono je naravno potrebno i ljudima oko nas. Jer zaista je malo onih koji vide svoju potrebu da se izmire sa Bogom, a još je manje onih koji se za to izmirenje uzdaju samo u Hristovu krv prolivenu na krstu. Kogod da si, iz kojeg god da si naroda i narodnosti, Pavle kaže, pogledaj na ovog Isusa koji dao svoj život za tebe. Ko je dakle Isus? Stihovi 15 do 20 nam kažu, pogledaj na Isusa koji je uzvišen i nad stvorenjem i nad novim stvorenjem. I onda se u stihovima 21 do 23 Pavle obraća Kološanima i kaže, pogledaj na ono što je Isus učinio za tebe. Pogledaj na ono što je Isus učinio za tebe. Stih 23 govori onome što su Kološani bili pre nego što su poverovali u Hrista. Nekad ste zbog svojih zlih dela i vi bili otuđeni od Boga i neprijateljski raspoloženi. Jedan naš stari prevod, prevod Vuka Karadžića, ovde kaže, i vas koji ste nekada bili odlučeni i neprijatelji kroz pomisli u zlim delima. Karadžić je ovde dosledniji originalu koji počinje s rečima i vi. Nakon one sveobuhvatne slike izmirenja, Pavle želi da Kološanima dodatno pokaže šta to izmirenje znači baš za njih. Nekada ste bili otuđeni ili odvojeni, bez onoga koji je izvor i svrha života, bez onoga od koga u svakom trenutku zavisite za svoje postojanje. U našem životu može da dođe do raznih otuđenosti, nema druge otuđenosti od ove. Ne samo to, bili su i neprijateljski raspoloženi prema Bogu. To neprijateljstvo se izražavalo i kroz misli, i kroz zla dela, i kroz način razmišljanja, i kroz ponašanje. I mnogi ljudi danas nisu zainteresovani za Boga, pošto njihov životni stil nije tako loš, oni misle, pa u redu je biti ravnodušan. Pavle kaže, toga nema. Ako si bez Hrista, onda neprestano odbacuješ Boga, držiš ga van svog života i čak ako mu daš neki mali prostor, to onda radiš na način koji odgovara tebi. Bez Hrista svaki čovjek je otuđen i iskazuje neprijateljstvo prema njemu. A šta se to promenilo u životu Kološana kada su poverovali u Hrista? Stih 22. Ali sada vas je smrću Hristovog ljudskog tela Bog pomirio sa sobom da vas pred sebe postavi svete, bez mane i besprekorne. Pavle ovde ponovo ističe ko je zaslužen za ovu promenu. Samo Hristova smrt, samo njegovo raspeto telo na krstu donosi ovu promenu. Kakvu promenu? Ne neku malu promenu, ne neku polovičnu promenu, već potpunu obnovu, potpuno izmirenje s Bogom. Nema više nikakvog otuđenja i neprijateljstva. Mir je nastupio. Šta je svrha tog izmirenja? Svrha je da oni koji su u Hristu, Bog pred sebe izvede svete, bez mane i besprekorne. Ove reči pre svega opisuju Hrista.
Isus je takav. Isus je svet, bez mane, besprekoran. Ali radosna vest je da je to i ono što On daje svakome ko veruje u Njega. I u Hristu mi jesmo već sada u potpunosti očišćeni, bez ikakve krivice, bez ikakve prljavštvine. Mi smo besprekorni, odnosno slobodni od bilo kakve sramote, slobodni od bilo kakvih optužbi za greh, jer svaki greh, svaka optužba su prikucani na krst. I to je neverovatna promjena, zar ne? Od onih koji su otuđeni i neprijateljski raspoloženi, do onih koji su u miru, čisti, besprekorni. Od onih koji su u vlasti carstva tame, do onih koji su premešteni u carstvo Božije ljubljenog Sina. Da li se išta može porediti sa jednom ovakvom promenom? Naravno, dok smo ovde na zemlji i dalje činimo greh, dalje imamo potrebu da rastemo u svetosti, ali zahvaljujući Hristovoj smrti smo već sada pred Bogom sveti, bez mane i besprekorni. I kao takve će nas Isus jednoga dana izvesti pred Boga. Ako, tako počinje stih 23, ako ostanete utemeljeni i čvrsti u veri i nepokolebljivi u nadi evanđelja koje ste čuli, koje je propovedano svakom stvorenju pod nebom, a čiji sam ja, Pavle, postao služitelj. Reč Božija često govori o Božijem delovanju u nama, isto tako govori i o našem delovanju. Pavle ovde govori o našoj odgovornosti. On kaže Kološanima, budite postojani, ostanite verni evanđelju, to evanđelje ste čuli. To evanđelje se propoveda po celom svetu, ono donosi plodove i raste svuda. I tom evanđelju Pavle, koji je apostol, služi. Zato nastavite da se uzdate u nadu koju vam evanđelje daje. Nastavite da se držite Hrista koji je temelj. Kako će oni to postići? Pa pogledajte na to ko je Isus. Pogledajte na to šta je On učinio za vas. Zar neko drugi može doneti takvu promenu u vašem životu? Zar vas neko drugi može spasiti od Božijeg suda kad se pojavite pred Bogom? Zar će vam u tome pomoći strože držanje nekih religijskih rituala? Ili neka tradicija? Ili neko posebno duhovno iskustvo? Ili neki vaš napor da popravite svoj život? Sigurno da ne. Držite se zato Hrista. Nastavite da verujete u Njega jer On vam je dovoljan za vaš duhovni život. Još samo malo. Šta onda svi ovi predovni stihovi znače za nas? Evo tri stvari. Prvo, pitanje za svakog od nas ovde, a to je isto ono pitanje koje smo juče čuli od tima, jeste imam li ja veru u Isusa Hrista? Da li se za svoje izmirenje sa Bogom uzdam jedino u Isusa? Da li moje pouzdanje za spasenje leži jedino u njegovom delu na krstu? Drugo, ako već verujemo u Isusa, ovaj tekst nam kaže nastavi da veruješ. Koliko god dugo da si već u veri, nastavi da se držiš Isusa. Nemoj da dozvoliš sebi da zbog male slike o Isusu dođeš u iskušenje da odeš od Njega. Postoje razni razlozi zbog kojih bi mogli doći u jednu takvu opasnost. Recimo, kad imamo nekih ličnih problema, ako se ne ispune neka naša očekivanja, ili ako duže vreme prolazimo kroz stvari koje nas zaista jako bole. Ali Pavle se ovde usmerava na jednu drugu stvar. On ovde ne želi da se mi okrenemo nekim drugim stvarima kako bi rasli u veri i spoznanju Boga. Jer i danas su ljudska mudrovanja i zavodljive reči i tekako živi,
I danas nam se nude neka posebna duhovna iskustva i danas nam se nameću neka dodatna pravila koje nam kažu moraš da radiš ove stvari, moraš da izbjegavaš one stvari. Ali ono što nam ovi stihovi pokazuju je u Hristu je punina božanstva, On je glava crkvi, samo je On taj koji donosi svaki rast, svaki duhovni napredak. Kako onda da živimo? Pogledajte drugo poglavlje, stihove 6 i 7. Mnogi kažu da su to ključni stihovi za ovu poslanicu, stoga kako ste primili Krista Isusa Gospoda, tako i živite u njemu, budite u njemu čvrsto ukorenjeni i na njemu nazidani, ojačani u veri, kao što ste poučeni i obilujte zahvaljivanjem. Kako smo primili Hrista? Verom. Tako i živite, kaže Pavle, verom. Verom u to koji je Isus i šta je On učinio za mene. Verom u to da je Isus moćni stvoritelj koji svaku zvezdu izvodi po imenu, koji peglje svoje ruke meri nebesa, koji je u stanju da sačuva svoju crkvu i izvede je pred Boga. Verom u to da je Hristos vladar novog sveta i da ću tamo s njim provesti večnost. Verom u to da je Hristovo delo na krstu dovoljno da me Bog prihvati i da imam mir sa njim. Verom u to da je Isus dao svoj život za svoju crkvu i da će se kao njena glava brinuti i za moj rast i napredak. I kad zaista vidimo koliko je ovaj Isus velik, koliko bogatstvo imamo u njemu, želećemo i da ga bolje upoznamo, želećemo i da rastemo više, želećemo i da ga se čvrsto držimo. Pavle nam ovde kaže, Isus je dovoljan za naš duhovni život. Nema ništa drugo što nam Bog može ponuditi, a da to već nemamo u Isusu. Ostanimo zato utemeljeni i čvrsti u veri. I treće, posljednje. Isus, koga je Pavle ovde naslikao, je zaista veliki Gospod. Isus je u centru ovog stvorenja. Isus je u centru novog stvorenja. Sve je kroz njega, sve je za njega. Pitanje za svakog od nas je da li je taj veliki Isus i naš Isus? Da li je taj moćni Gospod zaista u centru mog života? Ili da li se moj život okreće oko Isusa kao što se zemlja okreće oko sunca? Kažu da kada astronauti po prvi put odu u svemir, to jeste jedno iskustvo koje menja njihove poglede na život, jer kad kroz prozor rakete gledaš na ovaj svet, oni svakodnevni problemi koji te obično muče prestaju da budu tako važni, počinješ i da shvatiš da granice među državama i nisu tako bitne, uviđaš i da smo kao planeta samo jedan mali delić nečeg mnogo većeg i postaje ti jasnije da je naš život tako krhak. Dobra vest, niko od nas ne mora da postane astronaut da bi shvatili te stvari, jer Kološanima 1.15-23 nam pruža jedan neverovatan pogled na Isusa. I ako zaista vidimo ko je Isus, šta je uradio za nas, to mora da menja naše poglede na život. Ne možemo više biti samo okupirani sobom i svojim problemima. Ne možemo se ni ponašati tako što ćemo malo živeti za Isusa, a malo za sebe. Ne možemo razdvojiti naš duhovni život od našeg svakodnevnog života, jer Isus je i stvoritelj, i otkupitelj, i hranitelj. Ovi stihovi nas pozivaju da se u potpunosti predamo njemu i živimo samo za njega. Zato kogod da si, koliko god dugo da si Božije dete, pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad stvorenjem,
Pogledaj na Isusa koji je uzvišen nad novim stvorenjem. Pogledaj na ono što je Isus učinio za tebe i budi zahvalan. Zahvaljuj Bogu i slavi Boga kao Pavle, jedino njemu služi i drži se samo njega. Amen. Amen. Bože, naša slika o tebi je često tako mala i nedovoljna. Molimo da nam oprostiš, molimo da nam pomogneš da kroz reč tvoju zaista vidimo tvoju uzvišenost, tvoju dovoljnost, tvoju lepotu, sve ono što imamo u tebi. Gospode, pomozi da živimo za tebe, da samo tebi služimo. Molimo za ljude oko nas, Gospode, koji te ne poznaju, koji žive u tamo, budi milostiv prema njima, potrebi nas, svoju crkvu, koji to ne poznaju. Molimo za tvoje ime, Isuse Hriste. Amin.